razgovarat ćemo sa predsjednikom Vanjsko-trgovinske komore i to o ekonomskim prilikama u protekloj 2016. godini u Bosni i Hercegovini. Naravno, osvrnut ćemo se i na stanje privrede i izvoza firmi sa područja Zeničko-dobojskog i Srednjo-bosanskog kantona. Pitaćemo i šta će u 2017. godini biti prioritet BH ekonomije, a zanimalo nas je i koje bi grane mogli imati vodeću ulogu kad u pitanju ekonomija u ovoj godini, koliko će zatim približavanje Evropskoj uniji uticati na bosansko-hercegovačke proizvođače i privrednike, kao i to može li se očekivati više investicija u proizvodne djelatnosti u ovoj godini. O svem ovome u našem drugom jutrošnjem javljanju. Za jutro za sve, Jazid Ahmed Kadić i Harun Bošnjak.